Fudbaleri Mačve ubedljivo su slavili u utakmici 17. kola Kolubarsko-Mačvanske zone protiv ekipe fudbalskog kluba Rađevac rezultatom 5:0. Ljubitelji fudbala na gradskom stadionu u Bogatiću prisustvovali su uzbudljivom meču uz brojne šanse i konstantnu ofanzivnu igru Mačvana. Golove za domaći tim postigli su Slobodan Maksimović, Dušan Martinović i Vladimir Isaković, a dvostruki strelac bio je Marko Jošić. Kvalitacije se nadalje to kola, udar se u vasem zvonu, gdje bi se vasem zvonu.